Cilj nam je da ove zabačene sredine koje su daleko od oči javnosti prikažemo svijetu. Želimo da naša dijaspora, bogati privrednici iz Srbije i međunarodne zajednice vide šta imamo u našem tržištu, da nađu svoj interes i onda ćemo i mi stvoriti uslove da mogu da razviju biznis. A kada razviju biznis, razviju proizvodnju, kao što je ovaj naš vrijedni proizvođač obuće, onda ćemo moći da uposlimo mlade ljude, da vratimo one školovane koji su ostali u Beograd, Niš, Kragujevac ili Novi Sad, da vratimo život ovde. Kad se uposle, on će biti hrabri da se ožene, da se udaju, da formiraju svoje porodice i da vrate život u ovaj kraj.